gospođa Jelena Trivić. Izvolite. Zahvaljujem. Evo, govorit ću u ime kluba, pa zadržavam pravo vremena ako preostane. Takva je tema da ne znam odakle da počnem. Evo, počet ću od početka. Prvo da vam kažem, ministrice, da je fond osnovan, kako piše u izvještaju o radu i poslovanju garantnog fonda. Fond je osnovan odlukom Vlade Republike Srpske iz jula mjeseca 2010. godine, a ne 2007. 2008. kako ste vi rekli. Onda u obrazloženju ovog zakona, ne slažem se apsolutno s tim, kažete u obrazloženju predlagač da je fond imao značajnu ulogu u ublažavanju svjetske ekonomske krize koja je pogodila Republiku Srpsku 2009. godine. Apsolutno ne stoji ova konstatacija. Znate li vi da je taj fond prema izvještaju o svom poslovanju koji smo mi nedavno, to jest koje ste vi usvojili, izdao vrijednosti 30 miliona garancija? Šta je 30 miliona sve ukupno do sad, do 2018. Pa u tom periodu krize i poslije krize može se naći koliko? Pa to ne može biti više od 5-6 miliona. Šta je to moglo ublažiti posljedice krize? Dajte, nemojte u obrazloženjima, stvarno me sramota kad ovo čitam. Nikakvu svoju ulogu garantni fond nije opravdao. Nikakvu. Ne samo što su ove cifre minorne i nije problem samo garantnog fonda, a reću ja koji jeste njegov problem, a zato je odgovorna direktno Vlada, nego što nema privredne aktivnosti, pa nema kome da izdaje garancije. Ali su mjesečni troškovi goriva 10.000 maraka. Šta rade ljudi? Vozaju se po gradu automobilom. 10.000 maraka goriva treba potrošiti. To stoji nama u izvještaju o poslovanju fonda. To što je članica ove organizacije, Evropske asocijacije institucija za garantovanje, to nama ništa ne znači ako ne radi na domaćem tržištu ono zbog čega je osnovan. To da neko ode malo na seminar u neku evropsku zemlju, zato se postaje članica u ovakvim institucijama. Kada je bio izvještaj o poslovanju, radu i poslovanju fonda, tada sam o tome diskutovala i sad ću sve ponoviti. Neću se umoriti od ponavljanja, zato što je to novac građana Republike Srpske, zato što građani treba da znaju kako se rukovodi njihovim novcem. Garantni fond je u akcije Banke Srpske uložio 6 miliona, u akcije Bobar banke, odnosno i kod Banke Srpske imao 3,5 miliona depozita i u Bobar banci 5,5 miliona depozita. To je ukupno 15 miliona kojima se direktno ništa od ovog neće biti naplaćeno. Tome se garantni fond direktno izložio. I možemo mi sad da krivimo upravu, ali to je u konačnici trebala da zna Vlada Republike Srpske. Pazite, držite 9 miliona depozita u 2 banke koje su u tom momentu rizične. I svi znaju da su rizične, samo eto niko tad nije htio da prizna dok nisu propale. Pa 9 miliona se ne može držati čovjek kada fizičko lice koji nema pojma, evo, da ništa ne zna ni o bankarstvu, ni o ekonomiji, ni o čemu, neće držati toliki novac u samo 2 banke. Gdje je tu disperzija rizika? Ali, Vlada je očigledno svjesno tjerala institucije Republike Srpske, kakav je i ovaj garantni fond, da drži novac na računima kod tih banaka, nadajući se da će, kako se vi uvijek nadate, da ćete nešto popeglat, smuljat nešto, da ćete nešto izmudrovat, pa niste uspjeli, pa je to propalo. I to je ono što ste vi napravili od garantnog fonda. I onda u izvještajima ne priznajete gubitak
ovih 15 miliona, nego pomalo u svakom izvještaju, jer šta bi se desilo? Prema Zakonu o garantnom fondu, članu 10.4, fond je obavezan da održava kapital fonda najmanje u iznosu od 30 miliona. Da ste proknjižili ovih 15 ili sigurnih 10,5 miliona kao gubitak, morali biste ugasiti fond ili mijenjati zakon. Znači, pola od ukupne imovine fonda, pola od 30 miliona je zarobljeno u propalim bankama. I niko nije odgovarao i nikom ništa. I onda se zgražavate na neke izjave narodnih poslanika, koje ja ne vidim šta su sporne. Evo, ja se zgražavam na ove milione. Bole me ti milioni jer su oni i moji i vaši i svakog ovde i svakog građanina koji ovo sluša. Treba to ljudima da bude jasno. Nisu to vaši milioni, to su milioni građana Republike Srpske, jer je ovo institucija Republike Srpske. Ništa ne amnestira ovu upravu garantnog fonda koja je sve ovo znala i svjesno donosila odluke, čak mijenjan statut fonda i donijeta rizična odluka da se 6 miliona uloži u propalu banku. Umjesto da se novac spašava, novac se gurao u te banke. Pa je još jedna nacionalizovana, pa je Balkan Investment banka postala banka Srpske, pa i ona propala. Vjerovatno bi gubici u propalim bankama bili manji da ste pustili tu banku i da nije postojalo novo pravno lice, Banka Srpske, kao pravna nasljednica Balkan Investment banke, ne bi ti gubici došli do 400 miliona narodnog novca izgubljenog u propalim bankama. Šta je još karakteristično kod ovog fonda? Kad vi nama kažete, eto, mi sad poboljšavamo ovde, ne znam ja šta ćete vi kod njega poboljšati. Taj fond je ukupno izdao 147 garancija od kad postoji, od 2010. godine. To je 1,5 garancija mjesečno. Ja ne znam šta rade zaposleni za 1,5 garanciju mjesečno. Umjesto da grizu, da pokušavaju na sve načine, tim ljudima to tamo odgovara. Ali nisu oni krivi što tako rade, to je što ne rade ništa. Kriva je vlada. Nemate vi viziju popravljanja poslovanja ovog garantnog fonda. Sve su ovo samo male izmjenice koje neće suštinski ništa odrediti. Pa vidite, vi kažete, vi u programu svog rada kažete povećanje konkurentnosti garantnog fonda. A kome je on konkurent? Valjda garantni fond služi da poveća konkurentnost naše privrede, a ne sam sebi da je svrha, da se poveća njemu konkurentnost. I to nama sve piše u ovim obrazloženjima zakona. 1,5 garanciju mjesečno. To je, znate šta je to? To je onda dalje. Veći prihod taj garantni fond ostvari od ulaganja u hartije od vrijednosti, i to daleko veći, nego od onog što mu je osnovna djelatnost, nego prihod od premije. To piše, jasno stoji u izvještaju garantnog fonda. I sad mi treba da se nešto, evo, u 2018. da ne bude da je napamet govorim, prihodi od dužničkih hartija od vrijednosti, znači ulaganje u hartije od vrijednosti 551.000, a prihodi od premije 184.000. Znači ono što mu nije osnovna djelatnost ima veći prihod od toga nego prihoda od premije. Pa kako će imati prihod od premije kad izdaje 1,5 garanciju mjesečno? Od kojih garancija da ima prihod? Nisu vam te dvije institucije koje su trebali biti podrška razvoju Republike Srpske, IRB i garantni fond,
Sve je lijepo zamišljeno, sve je lijepo napisano, zakoni su dobri, ali ste vi sve upropastili. IRB posebno. Ovo je manja institucija, pa nije bila odnosno vrijednost imovine je manja, pa nije bila u fokusu javnosti, interesovanja, ali u relativnim iznosima od 30 miliona drži 15 miliona u rizičnim bankama. Gdje je tu sad, evo sad da vam kažem, kad meni premijer kaže nisam ja ni sud, ni tužilaštvo, ni ništa, u redu. Je li neko smijenjen zbog ovoga? Vlada je direktno odgovorna, imenuje nadzorni odbor. Kako vi samo mislite da propadne 400 miliona i da samo kao nije bitno, nije gotovo, završena je to priča, to će ljudi zaboraviti. Možda hoće ljudi zaboraviti, ali ih treba podsjećati. Kako vi upravljate imovinom Republike Srpske? Kako neodgovorno, kako bahato? Kako vi to smatrate kao da je to i kako se niko ne počeše ni sekundu za sve te milione? Niko. A ovde se povede cijela rasprava o tome šta je neko rekao pa je završio na etičkom odboru. I potpuno okrenete teze. Kao sram ga bilo, znate šta je on rekao, a ovamo neko ukrao milione, pa milijarde i to nema veze. Ima veze. Za mene ima veze. Neću se milimetar jedan umoriti od te priče. Zato što, znate šta se može napraviti sa milion? A kamoli sa 400 miliona? Nije stvar toga da je to propalo, a da vi niste znali, nego ste vi znali i svjesno išli u to i onda perete ruke, niko nije kriv. Jeste kriv, bit će kad tad kriv, shvatite. Bit će kad tad. Neće se to zaboraviti. I jednom će neko morati odgovarati. Možda vi niste sud i tužilaštvo. Možete birati ljude kako će poslovati, ali ne, vama odgovaraju poslušnici. Pa svaki normalan direktor ovog fonda ne bi kupio akcije te banke, odnosno ne bi uložio u akcije, ne bi držao te depozite. Pa to nema šanse da nekom to nije jasno. Nema šanse, nego ga vi natjerate, ali ne amnestira ga to što je natjeran politički. Ima institut i ostavke. Može se podnijeti ostavka, neću da budem nečija marioneta. Pogotovo što znam, znajući ovako iz života, uvijek nastradaju ti neki dole. Pustite ih podled njih, a vi se gore izvučite. Nema savjesti u ovoj zemlji. Nema ničije savjesti. Nema osjećaja odgovornosti, nikakve. Ni za 1 milion, za 1000. Za 1000. Kamoli za milion. Vraćat ću se na ovu temu stalno. Ne zato što ja na to imam nešto da izgradim. Vjerujte, niko nema neke specijalne koristi koju može da napravi na kritici nečega. Znate, i meni onako, ja više volim kad imam šta da hvalim, da pohvalim, vjerujte. Ali rijetko ima šta. Rijetko ima šta. Govorit ću ja na sljedećoj tački, pa ćete čuti da znam ja i da pohvalim. Ali ne mogu vjerovati. Kad vas pitamo za taj izgubljen novac u propalim bankama, da niko o tom ništa ne kaže, da se apsolutno ne referiše na to. Jer ako uđete malo u raspravu, onda će se o tom pričati. Znam ja šta je vama taktika. A to ne spominjete da se to zaboravi.
Pa mi onda ovdje diskutujemo između sebe. Miladin i ja diskutujemo o zemljištu ratarstva i kriminalu u farmlandu. Jer ne možemo s vama, nećete da kažete ništa na to. Ovaj garantni fond ne da nije ispunio svoju ulogu koju je trebao. Navodim samo 2 argumenta. 1,5 garancija mjesečno koju izda i 30 miliona ukupno vrijednosti garancija su ništa. A vi nama u obrazloženju napišete da je on ublažio efekte svjetske ekonomske krize. Dajte ljudi, pa čita ovdje neko i ta obrazloženja, nemojte nas... Pa ja svaki put kad dobijem tako, evo, ali evo da znate, Zakon o dječjoj zaštiti bio. Ja ministra pitam vezano za te milione koje navode u nacrtu i onda u prijedlogu ja dobijem obrazloženje koje je korektno. Korektno. Evo, hvalim. Hvala ministru zdravlja, čuo me. Ali evo vas sad pitam. Šta vi imate da kažete o poslovanju garantnog fonda u prethodnim godinama koje je vezano za propast banaka? Da li je to vama normalno? Da li je vama to okej? Da li je normalno da je isti direktor iz tog perioda? Da li je normalno da je direktorica IRB-a ista direktorica? Da je sad u komisiji za reorganizaciju IRB-a ona koja je dovela do 200 miliona propasti sredstava IRB-a što putem direktnih plasmana, što kroz propale banke? Pa kako ti ljudi ide? Pa što ne smjenjujete? Ja u javnim preduzećima plate imam odgovor na poslaničko pitanje. Iznos plata direktora javnih preduzeća. 5 prosječnih plata i 10 prosječnih penzija. Kreće se u tom nekom rasponu. Ljudi primaju ogromne plate za svoj nerad i za krčmenje imovine Republike Srpske. Mijenjajte. Evo nek su stranački kadrovi, kao što je bila rasprava prije podne, odnosno prije pauze. Nek su stranački kadrovi, ali nek imaju rezultate. Nemam ništa protiv, ne smije to što je neko pripadnik stranke biti ograničavajuća okolnost za nekog. Ali dajte da ima rezultate. Ali ne može ni pripadnost stranci biti jedina i najbitnija karakteristika svakog direktora, bilo javnog preduzeća, bilo javne ustanove. Ako je to jedina odrednica, onda ćemo imati ovo što imamo. Eto, toliko, zadržavam svoje 2 minute.